Radnici fabrike obuće Bema Banja Luka napravili su dva para cipela koje će poslati Melaniji Trump, supruzi kandidata za predsjednika Amerike Donalda Trumpa. Tehnički direktor fabrike obuće Bema Marinko Umičević rekao je da ovo čini kao znak podrške njoj i njenom suprugu na predstojećim izborima. Jedne cipele su napravljene od specijalne memorijske pjene, a druge su damske salonke od najkvalitetnije kože, koje su specijalno za Melaniju kreirali dizajneri Beme. Umičević kaže da bi volio da u ovim cipelama Trumpova supruga pobjednički uđe u Bijelu kuću. Građene sa puno ljubavi, da ne govori, materijali su vrhunski, pjena je dole na memorijska koja će s prilikom hodanja da bude noga udobna. Zmijanski veš, naša drugarca tu tako fino napravila i ove fine dole peškire koje će biti upakovano. Direktor Beme potvrđuje da im se supruga Donalda Trumpa javila putem Facebooka i da joj mnogo znači znak pažnje i riječi podrške koje su upućene iz Banja Luke. Ona se oduševila sa idejom, pošto je ona iz Kopitane Sevnica, mi s tom Sevnicom srađujemo 40 godina, pravimo kalupe. Iznenada, on čak nisu ni planirali da neko iz Evrope učestvuje tamo toj kao nekakvoj njima donaciji, kampanji, pomoći, pa smo i tu preko Facebooka, ta danas ima Facebook, hvala dragom Bogu da možemo to sve da saznamo, oduševljena je. Cipele za Melaniju Trump poslaće paketom putem pošta Srpske, kao i tradicionalnu srpsku šljivovicu da ih zalije, kaže u šali Marinko Umičević. Fabrika obuće Bema trenutno ima oko 1200 zaposlenih, a svi se nadaju da će se cipele svidjeti potencijalno prvoj dami Amerike.